Elmedin Konaković, ministar spoljnih poslova BiH, najavio je da će inicijativu o prekidanju sporazuma o policijskoj saradnji između Srbije i Bosne i Hercegovine pokrenuti na sjednici Savjeta ministara u srijedu 31. jula. I sam zna da mu za stavljanje van snage trebaju glasovi srpskih ministara u Savjetu ministara koji mu poručuju da od toga nema ništa. Nenad Nešić, ministar bezbjednosti, Konakoviću poručuje da nijedan srpski ministar njemu ni bilo kome drugom neće dozvoliti bilo kakve destrukcije na štetu Republike Srpske i njenih građana. Dok se svi u regionu trude da imaju policijsku saradnju, a BiH jedino na tom polju može da dođe do neke pozitivne saradnje, ministar inostranih poslova Konaković želi da prekine saradnju i poništi sporazum o policijskoj saradnji između BiH i Srbije. Ne znam zašto mu to smeta. Dok smo mi, srpski ministri, u savjetu ministara, od te Konakovićeve inicijative nema ništa. Riječ je o običnoj populističkoj inicijativi kojom želi da pokaže da je destruktivniji od SDA, čiji je nekad i bio član, i to baš u vrijeme potpisivanja pomenutog sporazuma. Podsjećajući da su 2010. i 11. godine, kada je postignut sporazum sa Srbijom i Hrvatskom, predstavnici BiH i zemalja regiona radili na dobrosusjedskim odnosima koji treba graditi i danas, predsjedavajući predstavničkog doma parlamenta BiH Nebojša Radmanović kaže da Konakovićeve izjave jasno pokazuju da je protiv tih dobrosusjedskih odnosa, mira i stabilnosti cijelog Balkana. On sam, ničim izazvan, će tražiti da se sporazum sa jednom od zemalja koji je potpisan poništi. Pokazuje da iz Sarajeva lažno optužuju razne lidere i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji da oni remete odnose. On je sada potvrdio ko je u stvari protiv dobrosusjedskih odnosa, protiv mira i stabilnosti. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan podsjeća da BiH ima gotovo istovjetne sporazume o policijskoj saradnji sa Srbijom i Hrvatskom, ali da Konaković problem vidi samo u onome koji je potpisan sa Srbijom, čime potvrđuje patološku mržnju prema svemu što dolazi iz Srbije i ima predznak srpsko. Kaže i da MUP Srpske međunarodnu saradnju sa Srbijom ostvaruje na osnovu Ustava i Zakona o policiji i unutrašnjih poslova Republike Srpske, a ne na osnovu sporazuma o policijskoj saradnji, i da je sporazum sa Srbijom za MUP Srpske zapravo nepotreban. Sporazumi i memorandumi su tu samo da tu saradnju razrađuju, i u tom kontekstu je sporazumom o uspostavljanju specijalnih paralelnih odnosa između Republike Srbije i Republike Srpske član 2 jasno definisao da će Srpska i Srbija posebno unapređivati saradnju u oblastima zaštite sloboda i prava građana u skladu sa najvišim međunarodnim standardima i suzbijanja kriminala. Reagovali su i zvaničnici Srbije. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić kaže da najava Elmedina Konakovića predstavlja najbolji primjer besmisla i mržnje kojim se rukovode bošnjački političari u BiH. Osnova svih integracionih procesa u Europi jeste dobra policijska saradnja. Uostalom, taj sporazum potpisan je 2010. godine i potpisali smo ga Sadik Ahmetović i ja, uz opšte pozitivne ocjene tog sporazuma i u BiH i u Srbiji, kao i u EU. To je jedini slučaj u Europi da neko traži suspenziju sporazuma o policijskoj saradnji, što najbolje govori o njihovoj politici. Dačić pojašnjava da takvi sporazumi postoje između svih država u regionu i ocjenjuje da je umjesto saradnje bošnjačkim političarima važnija mržnja prema predsjedniku Srbije i svemu što dolazi iz Srbije.